Udruženje žena Zlatne ruke Moštranke u saradnji s vlasnikom S centra Osmanom Sušom za sutra najavljuje akciju degustacije bosanskih jela u svrhu pomoći Jedini Šljivo oboljeloj od anoreksije. Akcija će se provesti sutra u vremenu od 11 do 20 sati u Suša centru. Mi ćemo dakle pripremiti stara bosanska jela, imat ćemo slani i slatki dio. Svako ko dođe i ko se odluči u stvari na taj korak da pomogne naše sugrađanke, bez obzira na to da li oni ima ili nema novca, mi ćemo se potruditi da i oni koji trenutno nisu u toj financijskoj situaciji da ipak probaju ta naša stara jela. Ali eto, mi ćemo se truditi da počastimo svakog ko dođe. Iako je na prošloj akciji bilo mnogo onih koji su došli, samo dali svoj doprinos i rekli nema veze, počastite nekog drugog, meni je bilo bitno da je srce ispunjeno i da sam pomogao. Naša želja je da kroz svoj rad očuvamo bošnjačku kulturu i tradiciju, ali da pomognemo onima kojima je pomoć najpotrebnija u tom trenutku. Smatramo da je trenutno jedini potrebna naša pomoć i želimo da se dozovemo što većim broju. Udruženje žena Zlatne ruke Moštranke ovakvu akciju je realiziralo još prošle sedmice kada je sakupljeno 1400 konvertibilnih maraka. Inače, oboljeloj Edini Šljivo je za liječenje dnevno potrebno 400 eura, tako da će akcija pomoći Udruženja žena Zlatne ruke Moštranke uz odaziv sugrađana pomoći Edini u njenoj borbi za ozdravljenje. Tako da ovim putem pozivam sve koji mogu da dođu sutra od 11 sati, bit ćemo u Suša centru, da dođu i da date svoj doprinos, vaše malo znači stvarno puno Edini.